U nižim delovima Staropazovačkoj opštine visoki je nivo podzemnih voda, što stvara velike probleme sa odvođenjem fekalija. Za terene sa visokim podzemnim vodama pogodni su polipropilenski šahtovi, koji su za razliku od betonskih vodonepropusni, što onemogućava infiltraciju i eksfiltraciju. Polipropilen kao materijal je najsavremeniji plastični materijal i razvijen je i tako da pomiri osobine PVC-a koji je krut i polietilena koji je elastičan, tako se može slobodno reći da je najmoderniji plastični materijal trenutno koji se koristi. Najvažnije je da recimo da je vodonepropustan, da znači naše pumpe ne crpe podzemnu vodu, nego crpe fekaliju, a u ovom slučaju mi sad vučemo iz Pazove, ja verujem, sigurno 20% možda podzemnih voda. Ovaj šaht je Pazovačkom vodovodu poklonila firma Pipelife Srbija, jedan od vodećih svetskih dobavljača plastičnih cevnih sistema koja je trenutno prisutna u 26 zemalja. Preduzeće Pipelife Srbija DOO osnovano je 2010. godine i sastavni je deo evropskog koncerna Pipelife International sa sedištem u Weiner-Neudorfu u Austriji. Ovo je neki pilot projekat, mi smo taj šaht dobili na ugradnju, proveru. Čini se da ovo sad je ugrađen u ekstremnim uslovima. Ekstremni uslovi od ovih ne postoje, ima dosta podzemne vode. Imate kanalizacionu vodu koja protiče, dotiče, ne možete obustaviti građanima odvod kanalizacije. Iako je ovakva investicija na samom početku dosta skupa, šaht od polimera bez ugradnje košta 1100 evra, predstavlja dugoročnu i cenovno konkurentnu alternativu betonu. Ako poredite komad plastične šahte i betonske šahte, plastične šahte je skuplja. Ako gledate šahtu u nekom eksploatacijanom periodu, na primjer od 30 do 50 godina, koliko se gleda investiciona vrednost kanalizacije, i ako gledate komad ugrađene šahte, onda već ako poredite ugrađenu šahtu betonsku i plastičnu, plastična je ista cena kao i betonska ugrađena. A što se tiče eksploatacije održavanja, tu dolaze do izražaja benefiti plastičnog sistema. U Srbiji je prošle godine ugrađeno oko 500 polipropilenskih šahtova. U Staroj Pazovi je prvi takav šaht ugrađen ispred Cvećare Simpatija.